أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وملائكته vjerovanje u Allahove meleke. Šta kaže Allah dželešanuhu o melekima? Allah dželešanuhu kaže: uz svakog od vas su meleki, ispred njega i iza njega, po Allahovom naređenju nad njim bdiju. Sura Ar-Ra'd, 11. ajet. Koja je druga temeljna istina vjere, drugi imanski šart? Druga temeljna istina vjere je وَمَلَائِكَتِهِ, vjerujem u Allahove meleke. Postojanje Allahovih meleka potvrđeno je Kur'anom i hadisom. U kakvom obliku je Allah dželešanuhu stvorio meleke? Allah je stvorio meleke u lijepom obliku sa mogućnošću da se pojavljuju u ljudskom liku, kao što se melek Džibril pojavljivao Muhammedu a.s. ili Merijemi. O kojem meleku je Muhammed a.s. mnogo govorio i kakvi su meleki? Poslanik a.s. je posebno govorio o stalnoj vezi s melekom Džibrilom, koji mu je cijeli Kur'an dostavio od Allaha dželešanuhu tokom 23 godine njegove poslaničke misije. Meleki su razumna i nevidljiva duhovna bića, stvorena od nura svjetlosti. Oni ne jedu, ne piju, ne spavaju, nisu ni muškog ni ženskog roda i nikada ne griješi. Stalno slave i služe Allaha dželešanuhu i to im čini zadovoljstvo. Koliko ima meleka i šta o njima znamo? Šta kaže Muhammed a.s. Meleka ima mnogo, a samo Allah dželešanuhu zna njihov tačan broj. Mi o njima znamo samo ono što je objavljeno u Kur'anu ili što je rečeno u hadisima. Poslanik a.s. je rekao: vas prate meleki noću i danju. Koji su najpoznatiji meleki? Najpoznatiji meleki i njihova zaduženja. Džibril donosio Allahove objave njegovim poslanicima. Kur'an ga još naziva Ruhul Emin i Ruhul Kudus. Azrail, melekul Meut, melek smrti, uzima dušu iz tijela u času smrti. Mikail, zadužen za prirodne pojave i promjene, kretanje oblaka, ispuštanje kiše, velike suše, puhanje vjetrova, tornada, tajfuna, rast bilja i plodova. Israfil, puhanjem u sur, će najaviti smak svijeta, kijametski i sudnji dan. Prvo puhanje u sur označit će kraj ovoga svijeta, smak svijeta, kijametski dan, dok će drugo puhanje označiti proživljenje i početak sudnjeg dana. Kiramun katibun, časni pisari, prate ljude, pišu njihova djela i donose im dobre misli. Munkir i Nekir ispituju svakog čovjeka u mezaru. Ridvan, čuvar dženneta, Malik, čuvar džehennema. Pored navedenih meleka, Kur'an spominje i meleke Haruta i Maruta te Zebanije. Kakva je veza između ljudi i meleka? Putem zaduženja meleka veza između ljudi, između njih i ljudi je jaka. Meleki nas čuvaju dok smo u majčinom stomaku, paze nas na ovom svijetu, zapisuju naša djela, podstiču na dobro i u smrtnom času uzimaju dušu. Koje koristi imamo od vjerovanja u meleke? Neke od koristi vjerovanja u meleke su:
čuvanje od grijeha jer meleki zapisuju čovjekova dobra i loša djela, ljubav prema njima jer oni su uvijek u ibadetu i uvijek su pokorni Allahu dželešanuhu. Osjećaj sigurnosti i smirenosti kod vjernika s obzirom na to da je Allah dželešanuhu zadužio meleke da dove za vjernike i mole Allaha dželešanuhu da im oprosti i one koji čuvaju svakog čovjeka, pa čak i one koji pomažu vjernicima u teškim situacijama kao što su borbe protiv neprijatelja i tako dalje. Ponovimo kroz pitanja. Koji je drugi imanski šart? Šta su meleki? Koliko ima meleka? Koji su najpoznatiji meleki i koja su njihova zaduženja? Koje su koristi od vjerovanja u meleke? Prisjeti se događaja koji se dogodio u pustinji dok je poslanik alejhiselam razgovarao sa svojim ashabima, pa im je prišao jedan čovjek i pitao poslanika alejhiselam određena pitanja, a on mu odgovarao: učili smo to ranije, podijeli sa svojim kolegama ko je bio taj čovjek i šta je pitao poslanika alejhiselam. Da vas Allah uzvišeni nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.